U cilju zapošljavanja najboljih studenata završnih godina Ekonomskog fakulteta, Centar za saradnju sa privredom omogućuje da 800 budućih ekonomista dobije praksu u najuspešnijim firmama. Vetar u leđa za odlikaše. U 200 kompanija 800 najboljih studenata Ekonomskog fakulteta teorijsko znanje primenit će u praksi. I to sve zahvaljujući Centru za saradnju sa privredom koji je potpisao ugovor sa vodećim gigantima. Saradnja sa gotovo 200 kompanija i preko 800 realizovanih praksi treba da ohrabre sve studente fakulteta i diplomce. I studenti svakako treba da znaju da Ekonomski fakultet kao institucija stoji iza njih i pruža izuzetne napore da bi svojim studentima i diplomcima otvorio vrata u privredi. Privatne i državne kompanije imaju interes da svoje poslovanje unaprede najvrednijim kadrovima. Tako će oni koji se za 3 meseca dokažu imati mogućnost da se zaposle. Sve kompanije žele da sarađuju sa Ekonomskim fakultetom i nismo imali nijednu situaciju da je neka kompanija odbila saradnju sa Ekonomskim fakultetom. Tako da to je neki indikator u stvari kvaliteta naših studenata, kvaliteta naših studija. Do kraja godine Ekonomski fakultet će uspostaviti saradnju sa još 50 firmi i broj praksi povećati na 1000. Osim ovog, fakultet je realizovao i projekat Ekov Karavan koji je studentima iz unutrašnjosti pružio mogućnost da se nakon završenog fakulteta zaposle u svom gradu. Aleksandra Cukavac, televizija Pink.